broji preko 600 članova, a organizatori su festivala igre i muzike Zombravnice. Suorganizatori tradicionalnog festivala meda u centru Novog Sada u septembru mesecu, kao i manifestacije Dani meda u aprilu mesecu. Organizatori su malo čas spomenutog najveće kola na svetu za Guinnessovu knjigu rekorda. 4. oktobra 2015. godine zaigralo je 12.362 igrača u narodnoj nošnji u krugu dužine 6 km. Eto, to je to, veliko kolo za Guinnessa. Udruženje Veliko kolo iz Novog Sada, iz Veternika, je za večeras izabralo koreografiju splet igara i pesama iz Niša, autora Milana Veselinovića. On je ujedno i umetnički rukovodilac ansambla, dok je šef orkestra Milenko Martić. Splet igara i pesama iz Niša i udruženje Veliko kolo.
Vlačka pa...